Господине Бабич, седи еден маратон на надпревари, во сите надпреварувања. Прв од надпреварите кои што седат е дуелот со Металопластика во Шабац. Немате многу време за подготовка, но така ќе биде практично цел овој период, бидејќи на секои 2-3 дена седува надпревар, гостување, надпревар. Dobar den. Rekli ste dobro. Mi smo si malo samo zagorčali taj raspored jer nastavljamo igrati u Europi, pa imamo još utakmica za igrati i zbog toga naravno počela je SEHA liga, domaće prvenstvo, igra se mnogo utakmica, mnogo se putuje i samim tim je već malo drugačije nego što je bilo u prijašnjim godinama. Međutim, možemo to gledati kao izazovno i naravno da ja kao trener moram biti bolji nego što sam bio prije i da napravim dobar plan, prije svega rotacija u igri, jednu dobru strategiju i da rasporedimo kvalitetno snage za sve ono što nas očekuje, a očekuje nas jako puno utakmica i u 3. mjesecu i u 4. Најнапред Металопластика. Ја знаете од декемврискиот дуел во Битола, даде силен отпор и дури во последните 10 минути беше скршен. Pa sjećam se jako dobro te utakmice zato što je za nas bila jako teška, jako izazovna, bila je zadnja u tom dijelu prvenstva i naravno da je bilo jedno psihološko opterećenje na igrače koji su sigurno već bili krenuli svojim kućama i ja s njima naravno. Tako da imali smo jednu jako tešku utakmicu, gubili smo prvo polovrijeme, u drugom polovremenu smo polako malo hvatali jedan bolji, prije svega defanzivan ritam, da bi na kraju uz par individualnih djelovanja određenih igrača stvorili prednost i završili utakmicu koja je stvarno bila zahtjevna i po meni dosta kvalitetna.